Gradonačelnik je istakao da ovaj projekat predstavlja simbol napretka i promene ponašanja u odnosu na prethodnu gradsku vlast, budući da je ta lokacija bila zapuštena skoro 20 godina. Evo imamo priliku da budemo na samo par meseci od početka izgradnje, investicije vredne 200 miliona evra, 68.000 kvadrata, novi impuls razvoju naše građevinske industrije, podsticaj razvoju naše privrede, razvoj novih radnih mesta, odnosno otvaranje novih radnih mesta, a to je ono zašto se borimo i već 3 godine i svaki dan smo posvećeni tome. Želim posebno da zahvalim gospodinu Gili Dekilu koji je ovde sa nama u Beogradu već više od 10 godina i koji je i svoj novac i svoje znanje i svoje vreme uložio da radi u našoj zemlji. Veliki su projekti koje on već uradio, ali činjenica da ove godine počinje s ovim projektom pokazuje koliko je važno da sačuvate veru kod tih investitora u Beograd i u našu zemlju i koliko smo neke stvari i promenjali. On je istakao da se poslovna klima menja nabolje iz dana u dan, podsjetivši da je grad Beograd 2015. godine izdao građevinskih dozvola za 415.000 kvadratnih metara, dok je tokom prošle godine taj broj postigao 637.000 kvadratnih metara, kao i da se tendencija rasta od 50% očekuje tokom 2017. Pre nas, ako tako mogu se izrazim, pre 2013. godine, u proseku je grad usvajao, odnosno planska komisija, 10 do 15 planova detaljne regulacije godišnje. Samo prošle godine smo usvojili 67 planova detaljne regulacije. A kao što znate, nikada problem nije bio u izdavanju građevinskih dozvola kada imate projekat, ali takođe kada imate urbanizam, odnosno plansku dokumentaciju sređenu. Sa usvajanjem GUP-a prošle godine, sa ovakvom brzinom usvajanja planova detaljne regulacije, potpuno smo otvorili građevinsko tržište u Beogradu i zato imamo rekordan broj gradilišta. Imali smo ga prošle godine, imaćemo ga još više ove godine sa otvaranjem nove građevinske sezone. Direktor projekta Skyline Belgrade Adil Al istakao je da će se izgradnja obaviti u 2 faze. Ovo će biti višenamenski objekat, poslovno-stambeni kompleks. On će se nalazi na ulazu, na glavnom ulazu, na kapiji u Beograd i on će se nalaziti na raskrsnici između ulice Kneza Miloša i autoputa E75. To je prestižna lokacija i očekujemo da će to biti novo obeležje, novi simbol Beograda. Arhitekta projekta Skyline Belgrade Ami Moore precizirao je da će se budući projekat sastojati od 3 kule, od kojih će 2 biti stambene visine od 17 i 22 sprata, dok će centralna kula biti poslovna i visoka 28 spratova. Kompleks će, kako je naveo, biti povezan trgom koji će se naslanjati na postojeći park ka mostu Gazela. Investitor projekta AFI Europe vodeća je kompanija za razvoj nekretnina i investicije u centralnoj i istočnoj Evropi. U Beogradu posluje od 2005. godine i do sada je bila angažovana na više projekata, među kojima je Airport City na Novom Beogradu.